Uvaženi sunarodnici, cijenjeni prijatelji, čini mi izuzetno zadovoljstvo i privilegiju što sam u prilici da vas pozdravim i da vam ovim putem uputim iskrene čestitke povodom 13. jula, Dana državnosti Crne Gore. Uvijek je izuzetno zadovoljstvo obratiti se vama, Crnogorcima iz Lovćenca, Vojvodine i Srbije, koji ste sa generacije na generaciju, iz deceniju u deceniju, svom potomstvu usađivali ljubav prema svojoj Crnoj Gori. I zato ova čestitka prema Lovćencu dolazi iz srca Crne Gore, sa našeg prijestolnog Cetinja, koje je sa Lovćencem, ali i sa crnogorskim iseljenicima sa različitih područja oduvijek imalo posebnu, snažniju i čvršću vezu. Ovaj datum upravo je jedan od onih koji nas podsjećaju na tekovine zajedništva i sloge među Crnogorkama i Crnogorcima. Jer iz tog zajedništva proistekao je 13. jul 1878. godine, kada je Crna Gora dobila međunarodno priznanje kao suverena i savremena evropska država. A iz crnogorske sloge proistekao je i 13. jul 1941. godine, kada je u jednoj maloj, ali hrabroj zemlji počeo prvi narodni ustanak protiv sila koje su težile porobiti Evropu. Na tekovinama oba pomenuta datuma osvanula je i majska zora 2006. godine, kada je nezavisnost Crne Gore obnovljena na demokratski način, čime smo izabrali državu koja počiva na zajedništvu, multikonfesionalnom skladu, toleranciji i ljubavi. Zbog svega toga, 13. jul datum je koji nas duboko povezuje, koji nas podsjeća na slavnu, a koji nas obavezuje na dalju gradnju budućnosti koja će počivati na svim vrijednostima 13. jula. Dragi prijatelji, ova noć potvrda je da su potomci crnogorskih iseljenika i dalje snažno privrženi svojoj Crnoj Gori, baš kao što su i lojalni državi u kojoj žive već generacijama. I zato neka i ovo veče bude povod da još jednom ukažemo na značaj saradnje Crne Gore i Srbije, ali i čitavog regiona. Neka zajedništvo, kao prepoznatljiva karakteristika crnogorskog naroda, bude vrijednost iz koje će poticati značajne inicijative po kojima će nas znati Evropa jednako kako je znala i divila se našim 13. julskim dostignućima. I otud ovu priliku posebno želim iskoristiti kako bih svim Crnogorkama i Crnogorcima nastanjenim u Srbiji čestitao na nedavnoj inicijativi o formiranju Nacionalnog savjeta Crnogoraca u Srbiji. Ja nemam sumnju da će ona uskoro biti i realizovana, čime će Crnogorska nacionalna zajednica u buduće i institucionalno sasvim konkretno doprinositi društvenim procesima u Republici Srbiji. Želeći vam uspjeh u budućnosti, a znajući da nije neophodno pominjati da su vrata našeg i vašeg prijestolnog Cetinja uvijek otvorena za vas i za široku saradnju sa Crnogorcima iz Srbije, još jednom vam ispred svojih sugrađana čestitam 13. jul, najsvjetliji datum dugovječne crnogorske istorije.